Projekat snažniji od početka, pre dve godine pokrenula je obrazovno-kulturna zajednica Roma, Romani Pena, podržale su je institucije koje se kroz svoj rad bave unapređenjem položaja Roma u društvu. U Romani Penu kažu da su praktično rodonačelnici programa ranog razvoja i da su za svoj cilj uzeli porodicu kao polaznu tačku za što bolju integraciju romske dece u zdravstveni i obrazovni sistem. Ovim programom i obrazovnim programom za majku i dete, pogotovo konkretno u našoj zajednici u Kragujevcu, su pokrenuti programi ranog razvoja gde se traže institucionalni mehanizmi podrške, pogotovo za osetljive grupe u društvu, da se deca na najbolji način uključe i porodice podrže kako bi deca opstala i izdržala što više u redovnom i obaveznom obrazovnom sistemu. Na Kongresu Saveta Evrope u Strasburu istaknuto je da je Kragujevac na ovom projektu pokazao veliki stepen međusektorske saradnje kao i saradnju sa nevladinim organizacijama. Edis Durgutović, pomoćnik gradonačelnika za unapređenje ljudskih i manjinskih prava, je rekao da je na evropskoj mapi Kragujevac prepoznat kao grad koji se zalaže za probleme romske zajednice. Sama nagrada je veliki podstrek i vetar u leđe gradu i gradskoj upravi grada Kragujevca da nastavi u istrajavanju i radu kao i do sada, odnosno prepoznavanju da problem pitanja Roma se rešava isključivo i na najbolji način sa predstavnicima civilnog društva. Uz Kragujevac nagrade su dobili još Gent iz Belgije i Madrid iz Španije. Projekat snažni od početka je jedinstven u Srbiji, a evropsko priznanje potvrđuje i da je kvalitet prepoznat od međunarodnih institucija. Kao takav, ovaj projekat će organizaciji Romani Pen poslužiti i kao resurs centar za celu Srbiju, a prirodni nastavak biće dalje praćenje dece kroz obrazovni sistem i pružanje novih servisa podrške.